Propagandna mašinerija Hamasa objavila je video snimak lansiranja projektila iz pojasa Gaze. U pitanju je prenosni PVO sistem Misak-1, koji je zapravo kopija kineskog Qianwei-1. Misak-1 je inače iranska namenska industrija prikazala na sajmu naoružanja Partner 2023 kao jedan od glavnih izvoznih proizvoda svoje vojne industrije. U suštini, Iranci su iz kombinacije kineskog lansera i pakistanske rakete Anza dobili prenosni PVO sistem Misak-1. Brzina projektila 600 metara u sekundi, operativni domet 5000 metara. Razvio ga je industrijski kompleks Šahid Kazemi u Teheranu. Ovaj prenosni PVO sistem u operativnoj upotrebi od 1993. godine. Uporediv je i sa sovjetskim sistemom Igla-1, odnosno po NATO klasifikaciji SA-16 Gimlet. Koristi ga Iran, a registrovan je kod boraca Hezbolaha u Libanu, kao i u Iraku i Siriji, sada i u rukama boraca Hamasa.